Nakon incidenta na Crnom moru sa britanskim razaračem koji je narušio rusku granicu, usledio je još jedan incident. Ovog puta iznad Ohotskog mora, ruski lovac Su-30 SM presreo je američki izviđački avion koji se približavao granici, saopštio je ruski nacionalni centar za upravljanje odbranom. Kako se navodi, ruske radiolokacijske stanice danas su otkrile vazdušnu metu iznad Ohotskog mora, koja se približavala državnoj granici Rusije. Kako bi bila identifikovana vazdušna meta i sprečena povreda državne granice, u vazduh je podignut lovac Su-30 SM iz sastava dežurnih PVO snaga Istočnog vojnog okruga. Posada ruskog lovca identifikovala je metu kao strateški izviđački avion RC-135 američkog vazduhoplovstva i ispratila ga iznad akvatorije Ohotskog mora, navodi se u saopštenju. Centar je saopštio da se lovac vratio na matični aerodrom nakon što se strani vojni avion udaljio od ruske granice. Sprečena je povreda državne granice Ruske federacije, ističe centar i dodaje, let ruskog lovca izveden je u skladu sa međunarodnim pravilima za korišćenje vazdušnog prostora. Nešto ranije, crnomorska flota Rusije zajedno sa pograničnom službom ispalila je 3 hica upozorenja kako bi sprečila britanski razarač da naruši rusku državnu granicu. Prema navodima Ministarstva odbrane Rusije, britanski razarač je prethodno dobio upozorenja da će biti upotrebljeno naoružanje ukoliko povredi granice Ruske federacije. Međutim, vojni brod na to upozorenje nije reagovao.